Za vikend se broj zaraženih od koronavirusa u Šidu povećao za 20-ak, tako da je trenutno 148 aktivnih slučajeva, odnosno obolelih od COVID-19. Od početka ove epidemije u našoj opštini obolelo je ukupno 1095 naših sugrađana, a kako saznajemo, trenutno među zaraženima ima i dece. Epidemiološka situacija u našoj opštini je ozbiljna, kao i svim drugim opštinama i gradovima u Republici Srbije. Iz toga razloga apelujem na sve naše građane da se strogo pridržavaju opštih protivepidemijskih mera, koji su već dobro poznate, a vrlo lako mogu da se ponove ponovo, znači distanca, nošenje ličnih zaštitnih sredstava i održavanje lične higijene. Koliko god puta mi to ponavljali, uvijek treba da ponovimo i ponovo i ponovo. To su osnovne protivepidemijske mere. Pored primjene tih osnovnih protivepidemijskih mera, postoji sada od januara mjeseca jedna specijalna protivepidemiološka mera, a to je naravno imunizacija. Imunizacija u našoj opštini protiče dobro. Do sada smo drugom dozom vakcine vakcinisali 2200 naših sugrađana. Ukupno, kada gledamo koliko smo doza vakcine podelili, to je 6320 doza, nešto malo preko toga. Naravno, tu su uračunate i prve i druge doze zajedno. Treba naglasiti da je odziv građana dobar, da se građani prijavljuju preko portala e-uprave, a da imunizacija teče po spiskovima koji dolaze iz e-uprave Vlade Republike Srbije. Do sada je prvu dozu vakcine primilo 4016 građana. U toku današnjeg dana vrši se revakcinacija kineskom vakcinom Sinopharm, a sutra će svoju drugu dozu dobiti građani koji su primili vakcinu Pfizer.